U intervju za ruski list izvesti ambasador Srbije u Rusiji Miroslav Lazanski tvrdi da Srbija nikada neće uvoditi sankcije Rusiji i istakao da naša zemlja ove godine očekuje posetu ruskog lidera Vladimira Putina, ali da srpski predsjednik Aleksandar Vučić ponovo bude njegov gost u Moskvi. Da li se nalazimo pred izborom uvesti sankcije Rusiji i potkopati odnose sa Rusijom ili ne uvoditi sankcije? Odmah ćemo reći, a to je i naš predsjednik više puta istakao, da Srbija nikada neće uvoditi sankcije Rusiji, jer smatramo da sankcije nisu ozbiljna politika, već odsustvo politike, rekao je Lazanski. Komentarišući najave o poseti Putina Srbiji tokom ove godine, Lazanski je rekao da je dogovor o tome postignut na najvišem nivou. To je povezano sa svečanim otvaranjem hrama Svetog Save, u čijoj su izgradnji učestvovali i pomogli kako Rusija, tako i Ruska pravoslavna crkva, naveo je Lazanski. Dodao je da, koliko mu je poznato, srpski predsjednik ove godine neće prisustovati paradi pobede na Crvenom trgu 9. maja, preneo je Sputnik. Nije okrugla godišnjica i mislim da strani predstavnici nisu pozvani. Na pitanje koliko će spoljna politika Srbije kada postane članica Evropske unije, gde se sve ključne odluke, pa i one o sankcijama donose konsenzusom, biti samostalna, Lazanski je podsjetio da Srbija još nije član Evropske unije, istakao da sve dok to ne postane ne mora u potpunosti da usaglasi spoljnu politiku sa Briselom. Ukazao je ni da Unija nema jedinstvene spoljne politike po svim pitanjima. Ako pogledamo činjenicu da 5 država članica Unije ne priznaje Kosovo kao nezavisnu državu, da postoje određene nesuglasice, onda po njegovom mišljenju Unija nema jedinstvenu spoljnu politiku izuzev jedinstva po pitanju sankcija protiv Rusije, i to samo na zvaničnom nivou. Ali ako pogledamo pojedinačno zemlje, onda ćemo primetiti da, iako deklarativno podržavaju sankcije prema Rusiji, u praksi ih ne primenjuju u potpunosti, naveo je on. Pitanje jedinstvene spoljne politike Evropske unije, kako dodaje, diskutabilno. Lazanski je rekao da se s jedne strane ne zna šta će biti sa Evropskom unijom za 3-4 godine, a da se sa druge očekuje da će Brisel i Moskva naći zajednički jezik i da će do trenutka kada Srbija postane punopravni član, Evropska unija ublažiti odnose sa Rusijom i sankcije biti ukinute, prenosi Tanjug.